što ste izdvojili danas vrijeme da dođete iz Širokog Brijega, Banja Luke, Cazina, Sarajeva i tako dalje i tako dalje. Hvala vam lijepo i nadam se da vam je bilo ugodno kod nas. Ovo je prvi Speed Klub u Bucovač i nadam se da nije zadnji i na greškama ćemo da se učimo, ali najbolje pa ćemo ih ovog trenutka proglasiti. Prije samog proglašenja zahvalio se sucima koji su, nadam se, da dijelite moje mišljenje, odlično odradili posao, na čelu sa Dinom Kolonićem, predsjednikom Srednjobosanskog kantona. Zahvalio bi se još našem Ogiju Borovčanin koji danas nije mogao doći, međutim poslao je fine poklone za pobjednike njegova i sve vas je pozdravio, razgovarali smo telefonom i drugi put je obećao da će biti ovdje s nama. Hvala lijepo, aplauz još koji put. Ja ću sad da pročitam ovo za osvojeno treće mjesto. Slavan Petrović. Još jedan aplauz. Slavane. Ostaje tu zbog fotografija. Zamolio bih... Ani Norić. Orke, čestitam još jednom. I prvo mjesto Almedin Omer Hođić. Alme, prvak BiH i evo osvjetlo obraz. Alme. Pa isto je udruženje ovo. Isto je udruženje, rekao. SRD Breza, Almedin Omer Hođić, aplauz! Breza. Ajde malo.